Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite Dnevnik na programu Radio Televizije Novi Pazar. Moje ime je Selma Ljajić. Na početku, vesti dana. U Novom Pazaru je trenutno oko 2000 pozitivnih osoba, od kojih je oko 90% nevakcinisanih, izjavio je nakon sednice stručno-operativnog tima dr. Šefadil Spahić. Zbog nestabilne epidemiološke situacije na sednici predloženo da sve srednje škole pređu na online nastavu. Svi objekti predškolske ustanove Mladost rade punim kapacitetom uz maksimalno poštovanje protivepidemijskih mera. Biciklista Trnave Denis Ćatović i njegov kolega iz Partizana Amin Salković prezadovoljni nastupima na velikoj nagradi Čačka. U četvrtak umereno oblačno i suvo, maksimalna temperatura u Novom Pazaru 23 stepena. U toku je velika rasprodaja u salonu nameštaja Tahirović. Popusti od 20 do 50% na sve obeležene eksponate tapaciranog i pločastog nameštaja. Ne propustite priliku za savršen komad nameštaja po najnižoj ceni. Akcija traje do isteka zaliha. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Broj novozaraženih nastavlja da raste. U poslednja 24 sata u Srbiji je registrovano 5633 nova slučaja koronavirusa, među 21.757 testiranih uzoraka. Od posledica ove infekcije u protekla 24 sata preminule su 24 osobe. Na respiratorima se nalazi 121 pacijent. Prema podacima Štaba za vanredne situacije, u Novom Pazaru su tokom proteklog dana analizirana 134 brza antigenska testa, od kojih je 31 pozitivan na koronavirus. Na respiratorima je 10 pacijenata. 6 osoba je preminulo usled posledica izazvanih koronavirusom. U Novom Pazaru je trenutno oko 2000 pozitivnih osoba, od kojih je oko 90% nevakcinisanih, a u bolnici je trenutno hospitalizovano 185 pacijenata, od čega je 6 vakcinisanih, rekao je nakon sednice stručno-operativnog tima dr. Šefadil Spahić. On je ponovio da je epidemiološka situacija nestabilna, nesigurna i zabrinjavajuća, te da je ovaj virus i dalje velika nepoznanica i za zdravstvene radnike koji se bave ovom problematikom. Iscrpljeni smo. Trenutna epidemiološka situacija je zaista u Novom Pazaru nestabilna, nesigurna, zabrinjavajuća. Svi parametri koje pratimo ovih dana su u porastu. U porastu je broj hospitalizovanih osoba. Trenutno se u bolnici nalazi 185 osoba sa teškom i srednje teškom kliničkom slikom. Vidite da svakog dana imamo i smrtne ishode. Uglavnom je ovo jedan talas koji obuhvata sve one osobe koje su mlade i koje su nevakcinisane. Od ovih svih hospitalizovanih imamo 6 osoba koje su vakcinisane i koje su sa blažom kliničkom slikom. Imamo jako veliki broj osoba koje se javljaju nama. Negde smatramo da ima oko 2000 ljudi koji su trenutno pozitivni u gradu Novom Pazaru. I od njih, kada smo uzeli procentualno, negde oko 90% su uglavnom nevakcinisane osobe. Vidite da su to mlade osobe. Zabrinjava nas zbog čega i zašto se mlade osobe ne vakcinišu. Apelujemo još jednom da svi oni koji žele da se vakcinišu, to je jedini izlaz. Mi ne vidimo drugi izlaz. Ono što kao zavod predlažemo da se uvedu redari, da se vrate ove dezobarijere. Apelujemo na sve one ljude koji žele da se masovno okupljaju, koji žele da organizuju slavlje, da to ne rade, da sada da to odlože. Apelujemo na sve one koji drže takve lokale, koji organizuju takve skupove,
da se striktno pridržavaju protiv epidemijskih mera, a to podrazumeva da imaju redare, podrazumeva je da smanjenje kapacitete na 50%, podrazumeva je da imaju dezinfekcijna sredstva na svakom stolu. Gradonačelnik Novog Pazara Nihet Biševac ponovio je apel građanima da se što pre vakcinišu. Predviđamo i pogoršanje, dalje porast broja zaraženi i razmatrali smo i proširenje smeštanja kapaciteta da trenutno bolnica u Novom Pazaru i Novopazarska banja mogu da prime preko 400 pacijenata i da ćemo s razmernom praćenju situacije gledati iz dana u dan preduzimati mere. Ovde su donete preporuke, pre svega za odlaganje velikih skupova i veselja za neko vreme koje bude bolje epidemiološko i grad Novi Pazar je, što se tiče, daje punu podršku kako materijalnu, tako i bolnici, sve ono što treba, kako bolnici, tako i u Pazarskoj banji, ono što bi bilo sve uspešnije lečenje i da bi odgovorili na zahtev sve većeg broja pacijenata koji su oboleli od korone. Stručno operativni tim je predložio, a gradski štab usvojio odluku da sve srednje škole na teritoriji Novog Pazara pređu na online nastavu. Tu odluku će narednih dana razmatrati školska uprava grada. Kao što ste čuli, epidemiološka situacija u Novom Pazaru je zabrinjavajuća. A šta kažu građani? Do kada će tako biti, imali kraja pandemiji koronavirusa? Protekle dvije godine borbe sa koronavirusom vratilo je prvobitno pitanje njenog nestanka. Građani Novog Pazara su podeljeni u mišljenju njenog nestanka, što je posebno uočljivo kod starije populacije. Ovo mi je ovim redom teško. Teško da stane jer narod se ne čuva. No. Maske ne nosi, vadeš kom vadeš, uvek su zajedno, sastavljaju društvo i tako. Kolektivni imunitet kad stignemo, 70%, i kad svi nosimo maske, kad sve poštujemo mere, tada će nestati. Sve dotle bit će problema. Starija populacija pamti kako su u njihovim vremenima borilo protiv pandemije. Masovno svi imamo pečate sad na ruke, svaki ona pečat se vidi a ti bolesti ranije što su bili. Ako možete seti godine možda otprilike? A to svi, pa ja sam rođen 48. pa računao, 50. i 60. godina ti valjda to bilo. Sa druge strane, većinsko mišljenje medicinskih stručnjaka i eksperata je da nestanak koronavirusa zavisi od kolektivne imunizacije, te da će se takvim postupkom vratiti normalan život. Da kad svi pristanu na masovnu vakcinaciju, vidim da većina ljudi u Novom Pazaru izbjegava da se vakciniše. Ja smatram da je to neodgovorno. Neodgovorno prema drugima jer mogu druge da zaraze. Ja sam primio obe doze Pfizerove vakcine zbog drugih, da bi zaštitio druge, a prevashodno i zbog sebe. Kao pozitivan primjer borbe protiv zaraze, Jugoslavija je 1972. godine u rekordnom roku vakcinisala 18 miliona ljudi i time je zaštitila cijelu populaciju od zaraze velikih boginja. U najvećoj COVID bolnici u zemlji, u Batajnici, trenutno se leči oko 700 obolelih. Direktorka te ustanove, doktorka Tatjana Adžić-Vukičević, rekla je za RTS da za 10 mjeseci rada nije bilo težeg mlađeg pacijenta od 20-godišnje devojke. Ona je nevakcinisana i nema ni jednu pridruženu bolest. Zdravstveni zvaničnici Novog Pazara upozoravaju da je situacija identična i u crvenoj zoni Novopazarske bolnice. Sve više mladih hospitalizovanih, a među 184 hospitalizovanih samo je 6 njih vakcinisano i oni imaju lakši oblik COVID-19. Upravo u intenzivnoj nezi preko puta nas je najmlađa pacijentkinja. Kakvo je njeno zdravstveno stanje u ovom trenutku? Dakle, za ovih 18 mjeseci koliko se borimo sa ovom pandemijom i za 10 mjeseci rada COVID bolnice u Batajnici, mi nismo imali težeg mlađeg pacijenta. Devojka je stara samo 20 godina, apotekar iz Beograda, nevakcinisana, nema ni jednu pridruženu bolest. Ovo je snimak pluća kada je ona primljena u bolnicu. Vi ste sada razgovarali sa njom? Razgovarala, pričala da li je vakcinisana. Ovo je kad se pogoršala i juče kada je intubirana. Možete da vidite da ona nema pluća na koje diše, da se radi o jednom progresivnom stadijumu COVID-19 infekcije i da ona praktično diše samo sa levim vrhom pluća. Njena pluća su u ovoj bolesti zacementirana. To je ono što nas jako brine i što je takav delta soj virusa.
Mi se trenutno nalazimo u jedinici intenzivne nege. Da li je iko od ovih pacijenata vakcinisan? Iza mene se nalazi trenutno 10 pacijenata. Dakle, niko od njih nije vakcinisan. Kada anketiramo sve ljude koji leže u Batajnici, preko 90% njih nisu vakcinisani. To je ono što jako brine i što ja ne znam više koju poruku mi ovim ljudima da kažemo i koji apel da pružimo. Jer kao što znate, da smo krenuli lepo da se vakcinišemo, sad bi svima nama bila na redu treća doza, kao što je većina od nas primjela, i sigurno do ovakvog scenarija ne bi došlo. Ovo nije epidemija, ovo je požar. Ovo je sad mnogo gore nego u decembru kad smo se otvorili 4. decembra 2020. godine. Kratko, početkom avgusta 80% vaših pacijenata su bili muškarci srednjih godina. Da li je tako i sada? Koliko se brzo razvija težina njihove kliničke slike? Dakle, ovako, od pojave prvih simptoma do prijema u bolnicu u proseku treba 5 do 7 dana. A ovakva klinička slika, kao što sam pokazala na snimku mlade devojke, nastaje u proseku za 9 dana. Kod nekih i brže, za 4 dana. Tako je. Dominiraju mlađi muškarci, najviše između 30 i 40 godina. Niko nije vakcinisan od njih, odmah da vam kažem. Svi vrtići i predškolske ustanove Mladost u Novom Pazaru rade punim kapacitetom uz poštovanje svih epidemioloških mera. Ponovnom radu vrtića po starom modelu najviše se raduju mališani, ali i roditelji. Novopazarska predškolska ustanova Mladost preduzela je sve mjere po nalogu Ministarstva prosvjete i Ministarstva zdravlja kako bi prostorije bile spremne i dezinfikovane. Svi su, kažu, radosni zbog toga što su ponovo sva djeca u vrtiću. Samo ovog dana u prvoj smjeni u svim vrtićima predškolske ustanove Mladost boravilo je više od 700 mališana. Ove godine, na sreću i dece i roditelja, radimo sa 100% kapacitete. Iskoristili smo dva meseca ovo dok su bili odmori, pa smo malo sredili u unutrašnjost vrtića i dvorišta smo malo sredili. Normalno da su deca koja su već bila upisana vraćene i bio je prijem nove dece. Tako da smo krenuli sve kako treba. Mi se epidemioloških mera pridržavamo još od prošlog maja. Direktorka predškolske ustanove Mladost Sabina Hoćanin pohvalila je odgovornost zaposlenih, ali i svih roditelja, sa kojima, kaže, imaju odličnu saradnju. U slučaju da primijete kod dece da ima bilo kakve simptome, da su deca febrilna ili da imaju neke simptome koronavirusa, da decu ne dovode u vrtić. Mi inače imamo odličnu saradnju sa Zavodom za javno zdravlje. Znači, to je bukvalno svakodnevni kontakt sa njima. Ako se desi neka situacija, odmah njih pitamo kako da postupimo, šta da radimo. Oni nam nalože mere. Evo, godinu i po, možemo, znači, od maja do dan danas. Znači, apsolutno sve kako nam je naloženo, radimo. Kako nam naložilo Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, krizni štab grada Novog Pazara i javno zdravlje. Znači, apsolutno svih mera i hvala Bogu nismo imali nekih većih problema. Trenutno svi vrtići rade bez ikakvih poteškoća, punim kapacitetima. Svega troje vaspitača je trenutno pozitivno na koronavirus. Dvoje od njih nisu bili u kontaktu sa kolegama i djecom jer su se zarazili dok su koristili godišnji odmor. Komunalna inspekcija opštine Tutin u saradnji sa firmom Avenija MB iz Beograda već godinama uspešno sprovodi akciju humanog zbrinjavanja pasa lutalica. Kako kažu, ovim se akcijama povećava i bezbednost građana. Već 22. put ove godine na teritoriji opštine Tutin sprovela se akcija zbrinjavanja pasa lutalica. Iz komunalne inspekcije kažu da se prema psima postupa humano, a građani su sigurni. Sve akcije do sada, pa i ova, su redovne i odvijaju se po planu na celoj teritoriji naše opštine. Od svih 99 naseljenih mesta, svaki koji se javio ekipi su bile upućene sa naše strane, odnosno komunalne inspekcije. Mene lično, kao nadzornog organa, preuzimali su pse lutalice na human način koji su transportovani, odnosno preveženi sa specijalizovanim prikolicama, odnosno atestiranim za te prilike u prihvatilište u Novo Selo, gde se vrši smeštaj u boksove, kaveze i vrše stalno praćenje od strane stručnjaka, odnosno veterinara, i ishrane psa lutalica. Još jednom da naglasim na kraju, što je mnogo bitno, svi koji imaju ovaj problem mogu se ove prirode da se jave kod nas u komunalnoj inspekciji, gde ćemo mi
kao do sada upućivati ekipe i rešavati ovaj problem. Ašćerić najavljuje da će se ovakve akcije po planu organizovati 4 puta mesečno do kraja godine. Košarkaši Novog Pazara poraženi su danas u prijateljskoj utakmici na Zlatiboru od Zemunske Mladosti sa 80-90 po četvrtinama 15-21, 16-19, 18-30 i 31-20. Najefikasniji u pazarskom timu bio je Fahrudin Majnjagić sa 18 poena. A biciklisti novopazarske Trnave imali su zapažen nastup na šampionatima Srbije u kriterijumskoj i drumskoj vožnji u Čačku, gde se sa 2 zlatne medalje posebno istakao mlađi kadet Denis Ćatović. Uspešni su bili i bivši aduti Trnave, a sada takmičari Partizana Amin Salković, Admir Kološinac i Nermin Ćatović. Kako se sezona bliži kraju, Denis Ćatović je sve bolji. Mlađi kadet Trnave je posle vice šampionske titule krajem juna na državnom šampionatu drumskoj vožnji na Beranovcu kod Kraljeva u Čačku otišao korak dalje. 2 zlatne medalje donele su mu i trofej ukupnog pobednika velike nagrade Čačka uzrastu mlađih kadeta. Kaže da je konkurencija bila izuzetno jaka. Prvog meseca sam stigao s pomoću velikog truda i s pomoću ekipe mojeg trenera Bajrama Kološinca i mogu sam zadovoljan mojim uspehom. Bilo je teže za to na sprintu, na kriterijumu jer ja nisam sprinter jer više sam brdaš. Ali sam ipak mogao da osprintam cijelu grupu i da pobedim kriterijum. Da li je zadovoljan svojim ostvarenjima u biciklističkoj godini na izmaku? Bio sam zadovoljan i očekivao sam ove godine da dostignem nove rezultate, jer prošle godine je bila mnogo jača konkurencija nego što je sad. Medalje na poslednjim šampionatima Srbije osvojili su i bivši članovi Trnave Amin Salković, Admir Kološinac i Nermin Ćatović, koji sada nastupaju za Partizan. U juniorima je uvijek dobra konkurencija, jer je to prelazni rok za sljedeću godinu i uvijek je ozbiljna konkurencija. Dosta sam zadovoljan svojim nastupom, posebno što sam pobedio u generalnom plasmanu. Brsko prvenstvo je proteklo dobro, bio sam treći, dok sam na kriterijumu zauzeo prvo mesto i tako postao državni prvak za 2021. godinu u kategoriji juniora. Kako Salković komentariše nastupe svojih mlađih kolega iz Trnave u Čačku, ali i ranije tokom sezone? Jako sam ponosan na njih zato što su veoma dobri, trude se, rade i nadam se da će uspjeti u sljedećim kategorijama koje budu prelazili i da će uvijek biti uspješni i dobri. Salkovićevi klubski drugovi iz Partizana, Admir Kološinac i Nermin Ćatović, koji su kod elite završili kao drugoplasirani u kriterijum, odnosno treći na brdu i u kriterijumskoj vožnji, od četvrtka će kao članovi tima Mlade Nade Srbije voziti na 61. biciklističkoj trci kroz Srbiju. U četvrtak u našoj zemlji je umereno oblačno i suvo, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Jutarnja temperatura kretaće se od 5 do 16 stepeni, najviše dnevno od 24 do 27. U Novom Pazaru prepodne oblačno i svežije, poslepodne razvedravanje. Najviša dnevna temperatura do 23 stepena. Vesti dana i na kraju dnevnika. U Novom Pazaru je trenutno oko 2000 pozitivnih osoba, od kojih je oko 90% nevakcinisanih, izjavio je nakon sednice stručno-operativnog tima dr. Šefadil Spahić. Zbog nestabilne epidemiološke situacije na sednici predloženo da sve srednje škole pređu na online nastavu. Svi objekti predškolske ustanove Mladost rade punim kapacitetom uz maksimalno poštovanje protivepidemijskih mera. Biciklista Trnave Denis Ćatović i njegov kolega iz Partizana Amin Salković prezadovoljni nastupima na velikoj nagradi Čačka. U četvrtak umereno oblačno i suvo, maksimalna temperatura u Novom Pazaru 23 stepena.
Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik radio televizije Novi Pazar. Više informacije potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala što ste uz nas. Doviđenja.